časova, 55 minuta, polako i sigurno došli smo do kraja današnjeg izdanja Vizije 202, ali ko radi taj i greši, jedno veliko izvinjenje za sve obožavaoce i fanove grupe Ritam Nerada, odmakla se greška, ja sam ne bila koncert da je večeras u 20 času u Domu omladine, međutim on je 9. septembra, već 9. oktobra, znači tačno za mjesec dana, pripremite se, saatlerinden oluşan heyecin başında also log on to www.crienglish.com. Click Learn Chinese to know more about to unlock more Chinese learning materials. That's crienglish.com.